neka je zahvala našem stvoritelju Svevišnjem na njegovim neizmjernim blagodatima, na blagodati dini Islama, na blagodati međusobne bratske ljubavi koja ne postoji, i to ponosno kažemo, nigdje nego u ovom ummetu, ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ja se zahvaljujem našem organizatoru na večerašnjoj tribini i zahvaljujem se svima vama koji ste ovdje došli, ponaročito našim uvaženim šejhovima, šejhu Hajrudinu, koji je večeras ovdje sa nama, i on je bio preči da sjedi na ovom ovdje mjestu, ali eto, iz velikog poštivanja gosta da se gostu prednost. Protivno, šejh Hajrudin je moja inspiracija za rad. Ja kad klonem u rad, onda pogledam kako šejh radi i opet imam snage za narednih par mjeseci. Naša večerašnja tema je vezana za našeg gospodara Zeođel, za našeg stvoritelja. Stvoritelja koji u časnoj knjizi kaže senurihim ajatina fil afaq وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق. Mi ćemo im pokazati dokaze naše u svemirskim prostranstvima i u njima samima dok im ne bude jasno da je on, to jeste Kur'an, istina. Uzvišeni Allah, pored objave Kur'ana koji je dovoljan dokaz o njegovom postojanju, želi da dokaže nam i tim našim okruženjem, bilo da se radi o samom čovjeku ili onome što ga okružuje, da je uzvišeni Allah jedan jedini, azza wa džel, i da pored njega drugog Boga nema. Pa je upotpunio tako i ono što je objavljeno kao argumenti i dokazi, i da čovjek svojim razumom spozna svoga gospodara. Pa ehlu sunnet wal džemat spoznaje Allaha na dva načina. Objavom i razumom. Zajedno. Nikako jednim samo ili drugim samo, nego i jednim i drugim spoznaje svoga gospodara. Zabilježio imam Ahmed u svome usnadu, imam Tirmizi u svome djelu Al-Džamija i također imam Ibn Huzejme u svom djelu Teuhid sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ubeja ibn Kjaba. Kaže, došli su mušrici i pitali poslanika, kažu, o Muhammede, reci nam porijeklo svoga gospodara. Ovaj je sin ovoga, sin ovoga, sin ovoga, ovaj je sin ovoga, a tvoj gospodar, kaže nam, pa je uzvišeni Allah objavio, kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem jelid, olem juled, olem jekun lehu kufuven ehad. Objavio suru koja je temelj vjerovanja. Daj nam porijeklo. U Kur'anu nema ni jedan jedini ajet koji hvali nekoga zbog porijekla ili kudi nekoga zbog porijekla. To ne postoji u Allahovoj knjizi. Niti u sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Da si čisto pohvaljen radi porijekla. Ako je porijeklo dobro, i ti si u hajru. A ako nije porijeklo dobro, možeš biti dobar kakav god da bio. Toga nema. I zabilježio imam el-Bejheqi u svom dijelu el-Esmaju osifat sa dobrim lancem, kako kaže Ibn Hadžar, od Ibn Abbasa da je rekao. Došla je skupina jevreja, među njima je bio Ka'b ibn Ešraf, poznati trgovac jevrejski, među njima je bio Huyej ibn Ahtab. On je bio punac poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer je naša majka Safija, njegova kćerka, a on je oženio poslije Hajbera. Safiju oženio i Safija je naša majka usnila da će biti žena Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A bila je tada žena Kinane. Bila sa njim u brašnoj vezi, kako je zabilježio Ibn Sa'd, kako je imam el-Bejheqi i drugi, i imam Ibn Hibban, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio na vratu Safije jednu masnicu od udarca. Pa je pitao, kaže, šta je to? Kaže, Allahov poslanik, ja sam, kaže, bila žena Kinane,
Pa sam jednog dana mu kazala kako sam usnila san da je iz Medine došao mjesec i pao u moje krilo. Kaže, pa mi je odmah šamar udario. Kaže, hoćeš da bude žena, kaže, onoga vladara iz Medine? Bolje bi bilo da nije tumačio san. Međutim, je li tako? Uzvišen je Allah htio da ona bude majka vjernika. Pa su došli, Ka'b ibn Ešref i došao je ko? Huyej ibn Ahtab i drugi. Pa kažu, Allahu poslaniče ili Muhammede, opiši nam svoga gospodara. Pa je uzvišen je Allah objavio kul huvallahu ehad. Ne postoji Allahovoj knjizi sura koja je od početka do kraja posvećena uzvišenom Allahu i da u njoj niko drugi udjela nema, niti ima spominjanja bilo kakvih propisa, niti ima spominjanja priča priješnjih naroda, niti ima spominjanja bilo čega osim uzvišeni Allah. Od početka do kraja. Sura Al-Fatiha, iako je bolja u globalu od sure Kul huvallahu ehad, međutim, s ove strane ne postoji sura poput nje. I zato je poslanik često je podsticao na učenje ove sure i došle su hadisi u tom smislu da je čovjeku lijepo da uči Kul huvallahu ehad na mnogim mjestima i u situacijama. Pa je čovjeku lijepo da uči ovu suru na akšamskom sunnetu poslije farza. Lijepo mu je da uči ovu suru na vitru. Lijepo mu je da uči ovu suru na sabahskom sunnetu. Da uči ovu suru kada klanja dva rekiata poslije tavafa. Lijepo mu je da uči ovu suru u zikru nakon namaza. Lijepo mu je da uči ovu suru na prva dva rekiata svakog namaza prije odlomka iz Kur'ana. Prouči kul huvallahu ehad, pa uči odlomak. Pa na drugom rekiatu kul huvallahu ehad, pa uči odlomak. I tako je poslanik sa osrme pohvalio ga sahaba koji je to činio. I lijepo je da uči prije spavanja, jutarnjim i večernjim zikrovima. I rekao je poslanik sa osrme, ko prouči ovu suru jednom danu 10 puta, Allah će mu sagraditi dvorac u džennetu. Tako je zabilježio imam Tabarani u svome velikom mođemu, domara radijallahu anhu. Ko prouči suru kul huvallahu ehad 10 puta u jednom danu, Allah mu sagradi dvorac. Hoćeš sunnet po pitanju te sure, eto ti sunneta. Prouči je 10 puta dvorac u džennetu. Kaže Omer, Allahu poslaniče, ako je tako, onda ću ja, kaže, učiti često. Pa kaže, što više učiš više dvoraca, Omere. I čuo je poslanik sa osam čovjeka da uči ovu suru na sabahskom sunnetu, pa kaže, a da abdun amene bi rabbihi, ovaj čovjek, kaže, vjeruje u svoga gospodara. Zbog veličine ove sure, zato što je sva posvećena našem stvoritelju, od početka do kraja, sve jedno slovo se tiče našeg svevišnjeg gospodara za ođel. I u njoj je opisana suština našeg vjerovanja u našeg gospodara. Zabilježio imam Muslim u svome sahihu od Ebu Zera radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže uzvišeni Allah, o robovi moji, kaže, ja sam zulum sebi zabranio i učinio sam ga među vama zabranjenim. I vama sam ga zabranio. Pa kaže, fela te zalemu, nemojte jedni drugima činiti nepravdu. Potom je u podužoj hadisi kudsi, kaže uzvišeni Allah, o robovi moji, kada biste vi prvi i posljednji, i ljudi i džini, izišli na jednu čistinu, i svako od vas tražio ono što želi. Šta mu na um padne traži? Kaže, i svakom čovjeku dao ono što želi, to ne bi, kaže, od moje moći, od moje vlasti, umanjilo nekoliko kada se igla umoči u more. Ništa. Zamislite od početka čovjeka do zadnjeg početka, znači prvog čovjeka do zadnjeg čovjeka i džini, svako traži šta mu na um padne, pa nakon toga uzme računar, pa to množi, pa to nekakvim tamo ciframa i sve to Allah da, sve što se traži. Ne može umanjiti Allahovu moć. Ima li danas neko na dunjaluku da mu ne možeš za dvije sekunde uzeti sve što ima? Allahu uzvišen niko i to sva stvorenja. Zato ovu hadisi kudciju, kada bi citirao, kaže Sa'id ibn Abdelaziz, kad bi ovu hadisi kudciju citirao, jedan veliki islamski učenjak koji se zvao Ebu Idris al-Haulani, kaže, on bi pao na koljena.
klekne na koljena i citira ovu hadisku, ne bi stajao nikako. I zbog veličanstvenosti ove hadisi kudcije i poruka koje nosi. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla taj koji ima apsolutnu vlast. Niko o njemu ne ovisi, on ni o kome ne ovisi, a svi o njemu ovise. Niko bez njega ne može. Ali je toliko dao ljudima dokaza za njih ili protiv njih, da niko nema na sudnjem danu opravdanja da kaže ja nisam vjerovao. Ili nisam imao na osnovu čega vjerovati, ili nisam se ubijedio. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Efela yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat." Zar oni ne gledaju u devu kako je stvorena? I brda ili nebo kako je dignuto? I brda kako su postavljena? I zemlja kako je prostrta? Zar ne koriste svoj razum? Da time dođu do spoznaje svoga gospodara, naravno na osnovu onoga što im je objavio. Zar ne gledaju devu kako je stvorena? Imam Ibn Đerira Taber je zabilježio u svome tefsiru i također imam Vakija u svome dijelu Ahbarul Kudah od poznatog jednog kadije koji se zvao Kadija Šurejih. Da bi govorio svojoj ekipi. Hajmo, kaže, izaći u pustinju i da gledamo, kaže, u devu, kako je Allah devu stvorio, kaže, da nam se naš iman poveća. Da gleda u devu. Deva je stvorenje kojim Allah uspostavlja dokaz protiv ljudi. I ko pogleda u devu, tu životinju, vidjet će, znači, kakve je ajete uzvišeni Allah u njoj dokaze stvorio za čovjeka ili protiv čovjeka. Deva može, kada se najede i napije, hodati kroz pustinju na temperaturi od 50 stepeni 2 sedmice. Ne trebaju ništa. Ide, znači, do narednog odredišta gdje se može ponovo opskrbiti. Kada ide kroz pustinju, može zatvoriti oči kada je prašina i vidi kroz očne kapke. Vidi predmete, kuda će ići, ima ispred nje kamen, treba put. Znači, osjeti kuda ide. Deva je jedina životinja koja može zatvoriti svoje nozdrve. I da i tako drži zatvorene, ide. Dok je prašina, ona zatvori nozdrve. Ima noge duge koje su odvojene od zemlje, da je ne prži pjesak i temperatura pjeska. A kada sjedne na zemlju, ima kožu koja je zadebljala po par centimetara, koja dotiče zemlju kada sjedi i tako se rađa da može slobodno sjediti na užarenom pješcu. Ima mogućnost da mijenja vlastitu temperaturu tijela. Od 34 do 41 ili 42 stepena može mijenjati temperaturu. Kada je napolju izrazito vruće, ona tijelo ohladi. A kada je napolju hladno, ona ugrije sebi tijelo. Kada udiše zrak, hladi ga u nosu i tako hladi krvne sudove i dolazi joj hladna krv ugodna do mozga, a nije topla. Jedina životinja koja može teret nositi veliki kroz pustinju. Tako je Allah stvorio dokazom da ljudi gledaju i da ne kažu ne znamo, nismo znali za našeg gospodara za uđe. U svemu što je stvorio, dokaze za čovjeka ili protiv čovjeka. Kaže uzvišeni Allah za uđe: وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةِ مِنْ طِينَ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينَ ثُمَّ خَلَقْنَا نُطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا. Kaže, mi smo čovjeka stvorili od biti zemlje. Potom smo ga kao kap
sjemena na sigurno mjesto stavili u matericu. Potom smo, kaže, tu kap sjemena preobrazili u ugrušak. Potom smo ugrušak preobrazili u grudu mesa, pa smo od grude mesa stvorili kosti. Potom smo, kaže, kosti mesom zaodjenuli. Summa ansha'nahu khalqan akhar. Potom smo ga kao novo biće oživjeli. Kada je Omer čuo ovaj ajet, da je objavljen, kaže Omer, fetebarek Allahu ahsenul khaliqin, kaže, neka je slavljen Allah, najljepši stvoritelj. Kaže mu poslanik sa osreme, Omer je tako, kaže, ajet završava. To je završetak ajeta Omer. U hadisu koga bilježi imam taj Alisi u svome musnedu sa dobrim lancem prenosilaca, kaže Omer, u četiri slučaja moj gospodar me je podržao. Podržao moje mišljenje. Iako imam Sujuti navodi u svome dijelu Tarihul Hulefa, navodi možda desetak ili dvanest ajeta koji su objavljeni kao potvrda Omerovog mišljenja. Međutim, većina toga nije potvrđena. Ali ovo je potvrđeno u četiri slučaja da ga je Allah uzvišeni podržao. Kaže, rekao sam, Allahu poslaniče, što mi ne bismo klanjali za mekamu Ibrahima? Pa je uzvišeni Allah objavio, otehidu mi mekamu Ibrahima, musalla, i uzmite sebi mjesto gdje ćete namaz obavljati za mekamu Ibrahima. Pa sam rekao, Allahu poslaniče, kaže, tebi dolaze često delegacije, ljudi ulaze kod tebe, ima među njima dobrih, ima loših, svakakvi. Allahu poslaniče, što se tvoje žene, kaže, ne zastru, što se ne pokriju? Pa je uzvišeni Allah objavio, o ida sa'altumuhunne meta'an, fes'eluhunne min wara'i hijab. Kad budete od njih nešto tražili, tražite to iza zastora. I ome ajetu kada je rekao, pa neka je slavljen Allah, najljepši stvoritelj, kaže Omer, tako ajet završava. I jedne prilike su se, to je četvrti slučaj, jedne prilike se žene poslanika, sa osreme, malo razljubomorile, i bilo je tu, znači, tih varnica, malo i trzavica, pa se malo poslanik, sa osreme, naljutio, pa je Omer došao i rekao ženama Allahovog poslanika, sa osreme, kaže, asa rabbuhu in talleka kunne en jubdi lehu ezvađen hajde min kun, kaže, Boga mi, ako vi, a kaže, on vas ako razvede, kaže, njemu će Allah zamijeniti vas boljim ženama. Pa je uzvišeni Allah objavio upravo tako ajet. Asa rabbuhu in talaka kunne en yubdi lehu izvađen hajnin min kun. Muslimatin, mu'minatin, kanitatin, taibatin, abidatin, saihatin, sejibatin, uebkjara. Da će mu žena svakakvi. Muslimanki i vjernica i one koje su mu pokorne i one koje mu se često kaju i da će mu i djevica i udovica, sve će imati. Pa je došao, a eto onako kako je Omer radijallahu anhu rekao. Uzvišeni Allah, neka je slavljen uzvišeni Allah, najljepši stvoritelj. Kaže, za ne gledaju devu kako je stvorena i nebesa kako su dignuta. Naravno, mi ono što imamo od podataka, kada su u pitanju nebesa i kada je u pitanju astronomija, ta velika jedna nauka, to nisu imale prethodne generacije. Međutim, bojimo se da su puno više uzeli pouke iz tih nebesa koje su vidjeli očima nego što mi uzimamo. Vi ste svi čuli za jednu mjernu jedinicu koja se u astronomiji zove svjetlosna godina. Svjetlosna godina je razdaljina koju pređe svjetlost u jednoj julijanskoj godini. A julijanska godina je opet godina astronomije, a to je prosječna gregorijanska godina. Znači 365 dana. A svjetlost ide brzinom od 300.000 km u sekundi. Znači kada putuje godinu dana svjetlost, ona pređe to rastojanje. A to je rastojanje 9,5 trilijardi kilometara. To vam je znači 9,5 hiljada milijardi kilometara. 9,5 hiljada milijardi kilometara pređe svjetlost u jednoj godini. Naša galaksija u kojoj mi živimo je široka svega 150 hiljada svjetlosnih godina. Ništa strašno. 150 hiljada godina treba da putuje svjetlost da pređe našu galaksiju. A imamo galaksija naši ta sazvježdja koje sačinjavaju galaksije,
Imamo i da su udaljene od naše galaksije 30 milijardi svjetlosnih godina. Znači 30 milijardi godina treba svjetlost da putuje da dođe tamo do te galaksije. I to je samo ono što učenjaci znaju, kažu, bojimo se da ono što ne znamo, da je puno veće od svega toga, to je samo ono što sad znamo. Kad uzvišeni Allah kaže, osema ebenejnaha bi ejdimo inna lemusijaun. Kaže, mi smo nebo sagradili snagom našom i mi smo ga, kaže, proširili. Allah ga proširio. 30 milijardi godina treba da svjetlost putuje tom brzinom od 300.000 km u sekundi da bi došla tamo do komšije našeg. Naša galaksija ima između 100 i 400 milijardi zvijezda. A u cijelom kosmosu, kažu, ima takvih oko 2000 milijardi galaksija. A u svakoj stotine milijardi zvijezda. Kažu da ima zvijezda u kosmosu više nego što ima zrnaca pijeska na zemlji. Cijelu zemlju, kad bi sam pijesak uzeo, koliko zrnaca ima, više ima toga gore, pa znači jedna gore zvijezda koja je veličine, treba avionu najbržem preko 1000 godina da je obiđe. Zemlju našu obiđe za 48 sati, cijelu tu planetu ne može obići za 1000 i nešto godina. I kada biste uzeli tu jednu galaksiju kompletnu, tako maklije iz kosmosa, ne bi primijetili da išta fali. Ni jednu, ni dvije, ni tri, ni deset, ni stotinu, ni hiljadu, ništa ne fali opet. Kao da ništa niste uzeli iz kosmosa. Sunce je teže od Zemlje 330.000 puta. A imate zvijezda koje su po 300 puta veće od Sunca. Sunce je neprimjetno. Jedna mala tačka u odnosu na nje. To je sve Allahovo stvaranje. To je sve stvaranje našeg svevišnjeg stvoritelja za ovdje. I pored toga, na sudnjem danu, sunce i mjesec će završiti u džehennemu. I sunce i mjesec idu u džehennem. Zato što su slovili kao božanstva. Veliki broj božanstava će u džehennem. Neće sva. Je li tako? Veliki broj tih božanstava koji su ljudi obožavali će, ali neće sva. Isa alejhi selam je predvodnik u džennetu, je li tako? Iako ga neki ljudi smatrali i dizali ga na stepen božanstva. Ali ova vrsta božanstava će u džehennem, jer uzvišeni Allah kaže innakum ma ta'budun min dunillahi hasabu džehennem entum laha waridun. Kaže, vi i one koji obožavate mimo Allaha ćete, kaže, u džehennemu završiti. Pa će sunce i mjesec u džehennemu završiti kao pogrda onima koji su ih obožavali, a ne zato što su sunce i mjesec napravili nekakav prijestup. Naprotiv, oni su pokorni uzvišenom Allahu, seždu mu čine. Sunce seždu Allahu čini pod aršom, a dođe ispod arša i učini seždu. Kako? Allah je svemoćan. Uzvišeni Allah kaže: "Elem tara enna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard, wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun min an-nas wa kathirun haqqo 'alayhi al-'adhab." Zar ne vidiš, kaže, da Allahu seždu čini sve što je na nebesima i na zemlji, bez iznimke, kaže i sunce, i mjesec, i zvijezde, i planine, i drveće, lđibal, i drveće, sve čini seđdu, kaže i mnogi ljudi, a nad mnogima se kazna obistinila. I mnogi ljudi, sve čini od onih koji nisu zaduženi propisima, svega slavi i veliča uzvišenog Allaha, a kaže, mnogi ljudi to ne čine. U stvari, većina ljudi. Oma ektharun nasi, oleu harasta bi mu'minin. Većina ljudi, koliko se god trudio, neće vjerovati. Pa većina ljudi ne veliča svoga gospodara, a zaođel, i ne pada mu na srđdu. Pa kad bismo kazali, većina ljudi među muslimanima je u tom smislu problematična, možda ne bismo pogriješili. Sve mu seždu čini.
I opet će na sudnjem danu ići u džehennem. A tebi je Allah obećao džennet. Naprotiv, poslanik Islama, sallallahu alaihi sallam, ti je obećao da ti vatra neće pržiti mjesta kojima činiš sečtu. A na tebi je da oslobodiš i sačuvaš ostale dijelove tijela od vatre. A ovi sedam dijelova kojima se sežda čini, kako došlo u hadisu, je li tako? Neće i vatra pržiti, neće i doticati. Taman čovjek kad ode u džehennem, neće, ti će dijelova ostati slobodni. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla stvorio ono što nas okružuje radi nas, radi naše koristi. Da gledamo i da razmišljamo o Allahovom stvaranju. Jer ćemo biti pitani jesmo li vjerovali u ono što smo svojim očima vidjeli i kakve je Allah dokaze protiv nas iznio. Znači, toliko je prostranstvo našeg ovoga neba. Da ne možete shvatiti i razumjeti nikako koliko je to prostranstvo. Nemaš ga čime mjeriti. Kada ti neko kaže daljina od 3000 km, kažeš, a znači 3000 km to je odavde, gore negdje do, ne znam, gore pređeš u Švedsku. Ili, nije bitno, možeš mjeriti. To ne možeš mjeriti. 30 milijardi puta 9,5 hiljada milijardi, možda nekakva cifra može postojiti, da niko ne zna, je dva čovjeka na dunjalogu pročitati. To ti je Allahovo stvaranje. Dobro. Zabilježio imam Ibn Hibban u svome sahihu i zabilježio je također Ibn Ebi Šejbe u svome dijelu El Arš. Sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Zera radijallahu anhu da je rekao: nebesa ize, sedam nebesa. Ovo sve što se spomenuli je najvjerojatnije prvo nebo do koga mi vidimo. Međutim, kako god da bilo, sedam nebesa u odnosu na kursi, Allahovu kursiju, koja je spomenuta u Kur'anu, i mi to svaki dan učimo, je li tako? Učimo ajetul kursi, je li tako? Ima, znači, sedam nebesa u odnosu, kaže poslanik, ovo je hadis, sedam nebesa, u odnosu na kursi, je, kaže, kao jedna halka mala bačena u pustinji. Osija kursi, juhu, samavati, o lord. Ha, njegova kursija obuhvata i nebesa i zemlju. Kolika je ta kursija? Kao što je mala halka bačena negdje u pustinji. Nekakav prostor veliki, ima negdje mala halka, ko obraća pažnju na malu halku? Niko. To je, znači, sedam nebesa u odnosu ta sva prostranstva koja smo spomenuli i te cifre koje ne možemo pojmiti, ta rastojanja i te veličine, u odnosu na kursiju, tako su mali. A kaže dalje poslanik sa osvijem, a kursija u odnosu na Allahov prijesto, iznad koga se on izvisio, je, kaže, ta kursija je kao mala halka bačena u pusti. Možete onda zamisliti šta predstavljaju nebesa i zemlja, zemlja, nebesa i zemlja, znači sedam nebesa u odnosu na Allahov prijesto, koje je najveće njegovo stvorenje. Ne postoji Allahovo veće stvorenje od njegovog prijestola. To je jedna mala tačka, to je jedan mali atom u odnosu na to najveće stvorenje. I opet za to najveće stvorenje uzvišenje Allah kaže: "Otaral mala ikete ha fine min haule larši usabihune bihamdi." I vidiš, kaže, kako su meleki okružili Allahov prijesto i oni ga slave i veličaju. To stvorenje, toliko sve meleki okružuju. Kolike su to cifre, to je Allah samo zna i vjerovatno naš razum ne može, nije podložan tome da to shvati, da to razumije. Pa da čovjek ne pomisli, ako Allahu na seždu padne, kako on ovaj, kako on nešto veliko. Nisi ništa živ bio, pa Allah ima pokorne robove koji ne mogu griješiti. Ja i ti danas Allaha veličamo, a sutra mu nepokorni. Ovi ne mogu biti nepokorni. Slave i veličaju svoga gospodara. Okružili njegov prijesto. A nema ni u kosmosu koliko za četiri prsta, a da tu melek nije ja na seždi, ja na ruku svugdje. Samo je Benu Adem, sin Ademov, taj koji je problematičan. Samo on problematičan.
Došlo u hadisu koga bilježi imam Ebu Davud od Džabira radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dozvoljeno mi je da vam pričam o jednom od meleka nosioca arša. Kaže, između njegove resice uha i ramena je put od 700 godina. Put od 700 godina. To je samo jedno Allahovo stvorenje. Koje je nosio Allahov arš. Allah nije potrebno. Te nosioci arša nisu Allahi potrebni. Uzvišen je Allah sve što je stvorio. Uzvišen je Allah, ne treba nikoga. Ni nosioce arša, ni ljude, ni džine, ni meleke ostale. Nikog na zemlji, ni nebesa, ni kursi, ni arš, ništa ne treba. A sve njega treba. A prvo stvorenje koje je stvorio je arš. Tako kaže većina učenjaka. Neki kažu da je prvo stvorena voda, neki kažu da je stvorena tama i svjetlo, neki kažu da je stvorena prvo olovka. Ima argumenta i dokaza, ali apsolutna većina islamskih učenjaka kažu prvo je stvoren arš, najveći Allahov stvorenje. Zabilježio imam Buhari u svome sahihu od Ibn Mesuda. Kaže, došao je jedan jevrejski učenjak poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, pa mu kaže: o Muhammede, kaže, mi nalazimo u našim knjigama da će Allah uzeti nebesa na jedan prst i da će uzeti zemlje na jedan prst i da će uzeti drveće na jedan prst i mora i prašinu na jedan prst i da će, kaže, uzeti ostala stvorenja na jedan prst, pa će kazati: ja sam vladar. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme osmijehnuo se tako da se njegovi umnjaci vidjeli, potvrđujući ispravnost tih riječi, i potom je rekao: oma kadarullahi, proučio je ajet, oma kadarullahi haqqa kadrihi, wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala ma yushrikun. Kaže, oni nisu Allaha istinski veličali. Toga će dana na sudnjem danu, kaže, zemlja u njegovoj ruci, u njegovoj šaci biti, a nebesa će svojom desnicom smotati. Sve što vidite od ti rastojanja veliki, uzvišen je Allah to svojom desnicom smota i kazat će: ja sam vladar. Gdje su vladari? Gdje su silnici? Gdje su oni koji su ubijali muslimane, koji su ubijali muslimansku djecu? Gdje su oni koji su elektrošokovima mučili muslimansko dijete u Burmi koje ima godinu i po dana? Gdje su zločinci koji su činili to i to? Gdje su silnici? Neka se pokažu danas, kada uzvišeni Allah smota nebesa svojom desnicom. Tebarake wa ta'ala. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao na Mi'raj, kako je došlo u hadisku Taberani od Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma, kaže, prošao je pored skupine odabranih meleka. Kaže, vidio sam među njima Džibrila. Ra'aytu Džibrile wa huwa kal hilsil bari min khashyatillah. Kaže, vidio sam Džibrila među njima, a on, kaže, izgleda kao pohabani pokrivač iz straha od Allaha. Preblijedio Džibril. Boji se. Džibril se boji. Melek koji će puhnuti u rog, naređeno mu je i kazano da će puhnuti u rog. I on je približio svoja usta rogu i očima gleda u arš i nemiga. Čeka da mu se javi da puhne. Boji se ako pogleda u rog da neće uspjeti naredbu uraditi i čeka da puhne u rog. Samo da se puhne. I da onda svaka duša vidi šta je donijela sa sobom i da zatekne kod svoga gospodara dobro ili, ne daj Bože, ono drugo. Tusebbihu lahu as-samawati was-sab'u wal-ard
وَمَنْ فِيهِنْ وَإِمْ مِنْ شَيْنْ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا. Slavi ga i veliča ga sve što je na nebesima i na zemlji. Nebesa i zemlja i sve što je u njima. I kaže uzvišeni Allah, nema ništa na zemlji, a da uzvišenog Allaha ne veliča. Ali vi ne razumijete to. Vi ne razumijete njihov jezik, kako oni to veličaju. Innehu kjane halimen gafura. Allah je taj koji je halim i koji je gafur. Gafur je onaj koji oprašta. A halim, ime Allahovo, el halim, znači da gleda blag. Misli se da gleda puno svoje robove i vidi ih da griješe, ali ne požuruje kaznom. To je halim, to je značenje ime halim, to zapamtite dobro. Gdje god čitate u Kur'anu, halim, da znate, šta to ime znači. Upoređeno je ovo ime sa još četiri imena u Kur'anu. Jedno od njih je Gafur. A El Halim znači da uzvišeni Allah nije taj koji kažnjava. Tebi kada neko nekako nepravdu učini, da ga možeš kazniti odmah, zemlja bi ga progutala. U momentu. Uzvišeni Allah pusta svoje robove, čine ono što neće nijedno drugo njegovo stvorenje učiniti. Ali ih ne kažnjava, nego im daje prilike da se pokaju, da se vrate. Kao da im kaže, robovi, imate vremena, pokajte se. A ja sam milostiv i primam vaše pokajanje, to je Allahova veličina. Tabarake wa ta'ala. Došao je jedan od poslanika, bio je na putu, pa je odsjeo na jednom mjestu, u jednom hladu, pa ga je mrav ujeo. Pa je naredio da se spali cijeli taj mravinjak. Sve da se spali. Kažu, neki mu fesiri, to je bio Musa alejhiselam. Drugi kažu, ne, to je bio Uzeir. Uzeir za koga su govorili da je Allahov sin. Iako je Uzeir nije bio poslanik. Nema dokaza da je Uzeir bio poslanik. Jer poslanik kaže u hadisu kod Ebu Dauda, kaže ja ne znam je li Uzeir poslanik ili nije. Ne znam. Pa ne možemo potvrditi poslanstvo osim ako imamo dokaz. A dokaza nema da je bio. Pa je to bio najvjerovatniji jedan dobri jedan čovjek iz Benu Israila. A ako je bio poslanik, onda nam to nije posebno spomenuto. Nema poslanika o kojima mi ništa ne znamo. Pa je taj poslanik, sallallahu alaihi wasallame, naredio da se spali taj mravinjak. Cijeli. Pa mu je uzvišeni Allah objavio, kaže, zar si zbog jednog mrava spalio ummet koji Allaha slavi i veliča. Taj ummet, mali, on slavi, to je jedan ummet koji slavi i veliča gospodara i ne u čemu nije nepokoran i on na sudnjem danu neće imati račun, neće polagati račun. Jome je kulul kafiru, ja lejteni kuntu toraba. Na dan kada kaže nevjernik, kamo sreće da sam zemlja postao. Kažu neki mufesiri da će toga dana uzvišeni Allah poravnati među životinjama, ono što je bilo, jel tako, od nepravdi i zulma, to će poravnati i kaže onda će ih pretvoriti u prašinu. E kaže, tada će nevjernik kazati, kamo sreće da sam ja prašina bio. Da sam završio kao i ova stvorenja. Kaže Abdullah ibn Mesaud, kako bilježi imam Buhari u svome sahihu, kaže, sjedili smo sa poslanikom, sallallahu sallam, dok je jeo i kaže, uzima hranu i mi, kaže, čujemo tespih te hrane, kako hrana tespiha. Slavija Allaha hrana, hadis u Buhari u sahihu. Slavi veliča uzvišenog Allaha, sve. Osim nas i naše braće džina. Sve drugo. Omer radijallahu anhu je zato zabranio, zabilježio Ebu Šejh u svom djelu Al-Azame i također imam Ibn Asakir u svojoj povijesti grada Damaska, da je Omer kazao, nemoj da vidim nekoga da udara životinju po licu. Kaže, sve Allaha slavi i veliča. Pa i ta životinja koju udaraš, ona Allaha slavi i veliča. A Ebu Galib Šejbani je govorio, kako bilježi Ebu Hatim Ar-Razi u svome tefsiru, kaže, šum mora, sautul bahri tesbihuhu, u emuađuhu salatuhu. Kaže, šum mora, kada mora šumi, kaže, to je tesbih Allahu. A kaže, njegovi valovi su namaz. Je li tako?
Ide, vali, ide gore, pa polako pada, obori se do pola kao ruku, pa onda mu padne na seždu tebara kevotala, kaže, to je namaz uzvišenom Allahu. I došlo je u hadisu koga bilježi imam Ahmed, koji ima problematičan lanac prenosilaca, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, more svakoga dana traži dozvolu od Allaha da potopi čovjeka. Svaki dan traži dozvolu more da potopi, ni more nas ne može trpiti. Nepokornost Benu Adema, čovjeka. Kako čovjek može biti sebi neprijatelj? Kaže poslanik u hadisu, koga bilježi imam Ahmed, od Džabira. I hadis je dobar. Kaže, nema ništa između nebesa i zemlje, a da ne zna da sam ja Allahov poslanik, osim kaže, nepokorni ljudi i džina. Samo oni, samo oni. Koji imaju pamet i razum, i koji su zaduženi propisima kojima je uzvišen Allah objavio im knjige i poslao im poslanike, samo oni neće da budu pokorni. Onaj ko nema ni knjige, nema ni poslanika, da je njemu poslan, niti je zadužen šarijetskim propisima, on je pokoran. A mi koji sve to imamo, mi smo nepokorni. Mi smo nepokorni. A od tog Benu Adema možemo posebno izdvojiti koga? Bošnjaki. Bošnjak je poseban um. Njega analizirati, to treba ti 10 disertacija, magisterski i 20 doktorski, da analiziraš taj um. Naša budućnost i naš život ovisi o našoj blizini sa našim gospodarom Azorom. A tu blizinu ne možemo dobiti nego pokornošću. Njegovu milost ne možemo steći nego da budemo pokorni kako on traži od nas. I zato je poslanik Islama, sallallahu alejhi ve sellem, dovio, kaže, nemoj me, kaže, prepustiti samome sebe nikoliko treptaj oka. Zamislite da ima jedan moment u noći ili u danu kad nema, gospodar te ne čuje. Ne vidite i ne čujete i možeš dobiti koliko hoćeš ništa. U tom momentu nema ništa. Prazno. U kakvoj bi čovjek mukama i nedaćama bio? Ja, ejuhan nas, entumul fukara in Allah, wallahu huvel ganijul hamid. O ljudi, vi ste siromasi, vi ništa nemate. Allah je taj koji je bogat i on je hvale dostojan. Ništa nemaš. Da sve imaš od dunjaluka, ništa nemaš. Jer to sve prolazi. Pogledajte našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Najbolji čovjek, najbolje Allahovo stvorenje. Umire mu sin Ibrahim. On stoji i plače. Kaže, oko plače i srce žali. I kaže, o Ibrahime, kaže, mi smo tužni zbog ovog rastanka sa tobom. Dolazi čovjek po imenu Lebid ibn al-Asam i opsihri našeg poslanika, pa mu se pričinjava da čini nešto što ne čini. Allahov poslanik, na Uhudu, kako došao u hadisu Enesa, hadisu da je poslanik opsihren je kod Buhari u Sahiju. U hadisu Enesa, kod muslima, da je došao na Uhud. Pa su, kada je počela bitka, slomili su zuba Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i razbili mu glavu. Pa on kaže, kako će uspjeti narod koji je svome poslaniku glavu razbio i koji mu je zub slomio, a on ih Allahu poziva. Kako će taj narod uspjeti? Pa je uzvišenje Allah objavio, kaže, lejse leke minel amri šej. Evo je tube alejhime u juazibehum fe innehum zalimun. Kaže, nemaš ti Muhameda, kaže, ništa s otim. Pazite. Kaže, Muhammede, nemaš ti ništa s otim. Hoće li on uspjeti? To nije do tebe. Što ti imaš s otim? Kaže, ako će im Allah oprostiti, ili će im Allah oprostiti, ili će ih kazniti. Oni su nepravednici. Oprostiti misli se da će ih uputi u islam, da je učvrsti u din islamu, pa da im oprosti. Allah poslanik kaže, kako će, pa ga uzdišen Allah tu ukorio. Nije to, kaže, do tebe. Ti s otim nemaš ništa. Ja opraštam. Moja veličina oprašta sve. Pa i to što ste napali i što ste glavu razbili, i to će im oprostiti. I učinit ću im odabranom generacijom da će biti spominjani po dobru do sudnjega dana. Samo nek mi se pokaju.
Zamislite da čovjek može učiniti nešto i da nema više pokajanja. Ne može se više pokajati, završeno, ne, šta god učiniš, kakva god pokajanja te obe da vršiš i kakva god dobra djela da činiš, ništa ti primljeno neće biti. Nema toga. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, izišao na put sa ashabima. Kako je došlo u hadisu kod Muslima od Ebu Katade? I skrenuo je na jedno mjesto u pustinji, odsjeli, kažu, spavat ćemo malo i kaže ljudima, pazite dobro na sabah, nemojte da prespavamo. Pa su svi zaspali, niko se probudio nije, već je sunce udarilo u leđa poslanika sa osanom i tako ga probudilo. Pa je ustao i nakon toga klanjao sabah sa ashabima. Poslanik prespava namaz. Allahov poslanik sa osanom na smrtnoj posteli spava, leži na ramenu Ajše. Ona kaže, umro je na mome ramenu. Preselio je, duša mu je izišla. Ulazi njen brat Abdurrahman ibn Abi Bekr. Ulazi na vrata. Znači, šura našeg poslanika sa osanom. A ima misvak u ustima. A poslanik je sa osanom volio misvak. Pa kada je vidio misvak, kaže, pogledala sam u njega, kaže, on gledao misvak. Odmah znala šta je. Ajša je znala poslanika, sa osvijem, dok pogleda u njegovo lice, znala šta hoće. Odmah je znala šta hoće. Hafsa joj jedne prilike nešto prigovorila, kazala joj, pa sam, kaže, pogledala u poslanika, sa osvijem. Kakva je reakcija? I odmah je pročitala da on nema ništa protiv da joj odgovori. Kaže, pa sam joj odgovorila. Kaže, pa je rekao, jesi vidjela, kaže, to je kćerka Ebu Bekra. Nis trebala. Sama je sebi nanijela na pravdu. Ova zna odgovoriti. Ali ona pročitala sa lica poslanika sa osreme da on nema ništa protiv da ona odgovori. E to je razum žene koja želi sebi dobro. I žena od prvog dana braka treba da joj bude, da se usredsredi, da nađe ključeve do muževog srca. I da zna šta hoće, šta mu je i kako mu je. I da ga pretekne sobom. I samo tako može bračna veza ići svojim tokom kojim treba da ide. Kaže Ajša, pa sam vidjela misvak. Pa dok sam pogledala poslanika, sa osam znam, kaže da hoće misvak. Pa sam kazala, hoću li te ka, kaže, uzeti? Kaže, klimnuo glavom. Ne može kazati, hoću. Ali ovaj poslanik je pričao, nije klimao glavom. Ali tu je klimnuo glavom, ne može pričati. Kada sam uzela misvak, kaže, hoćeš da ti ga razmekšam? Opet glavom klima. Ne može kazati, hoću. Ne može kazati, hoću. Uzvišeni Allah kaže za Junusa. Kaže, وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَلَّا نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَ فِي ظُلَمَاتِ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. I Zenun kada je otišao, kada je odbjegao svoga naroda, pa je pomislio da ga nećemo kazniti, kaže, pa je zavapio u tminama, rekavši gospodaru, ja sam sebi samom nepravdu činio. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَ رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ ضُرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. I Ejub kada je rekao gospodaru, mene je snašla nedaća, a ti si od milostivih najmilostiviji. Bio je iskušan bolešću. Bolest koja je bila, bolest koja pogađa i druge ljude. Bez onoga što čitate u pojedinim knjigama, tijelo se raspadalo, crvi ulazili po tijelu, sve promnožite sa nulom na kvadrat. Ništa od toga nema. Nijedan poslanik nije tako iskušavan. Da tjera ljude svojim fizičkim izgledom od sebe, to se nikad desilo nije. Poslanici su bili najljepšeg izgleda koji može biti, koji čovjek može imati. A ponaršto naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Jusufu je data, dobio je pola ljepote. Kako je došlo u hadisu, koji ispunjava Muslimove kriterije shodno svoje autentičnosti. A po drugoj predaji se kaže, njemu i njegovoj majci je dato pola ljepote. Kakve pola ljepote? Neki učenjaci kažu pola ljepote Ademove, neki kažu pola ljepote Muhammedove, sallallahu alejhi ve sellem. Da je dobio Jusuf, tako lijep bio, da su žene rezale
prereza ruku i kaže in hada illa ma hada bešara, in hada illa melekun kerim. Ovo, kaže, nikako nije čovjek, ovo je plemeniti melek, došao sa nebesa. Pa imao po nekim mišljenjima pola ljepote našeg poslanika, Muhammeda s.a.v. I tako svi poslanici bili lijepi. Niko svojim izgledom od poslanika nije tjerao ljude, nego ih je privlačio i svojim izgledom, i svojom pričom, i svojim govorom, svim. Allah uspostavio argument protiv čovječanstva u svakom pogledu. Ali je Ejub bio zavapio, kaže, gospodaru moj, ja, mene je snašla nedaća, a ti si od milostivih najmilostiviji. Za meleke, kaže uzvišeni Allah, وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ, kaže, mi dolazimo samo odredbom gospodara tvoga. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ, nema nijednog od nas da nema svoje mjesto. Šta znači svoje mjesto? Koje ne prelazi osim naredbom. O ljudi, vi ste siromašni, a Allah je taj bogati koji je hvale dostojan. Ništa nemate. Taman bili poslanici, taman bili meleki, ništa ne posjedujete. Ništa. Vi ste ljudi, vi ste stvorenja, vi ste robovi. A rob je rob. Ima samo gospodara koji mu naređuje i on izvršava. Šta god da mu naredi. Pogledajte, najbolja bića, ljudi, poslanici i meleki, nema boljih od njih. Ništa nemaju svojim rukama i ničim ne mogu promijeniti svoje stanje. O ljudi, vi ste siromašni, Allah je bogat. Kullu mena alejha fan, o jebka vođu rabbike zul dželali vol ikram, i sve što je na zemlji to će proći. Ali ostaje lice tvoga gospodara plemenitog. Ostaje tvoj gospodar, sve će dugo proći, sve će dugo umrijeti. Melek smrti će umrijeti. Većina učenjaka kaže, čak i Mamel Munavi navodi konsensus učenjaka u vezi s tim, da će i meleki pomrijeti svi. Da neće niko ostati. Uzvišeni Allah kaže, onufiha fis sur, fesaika men fis semavati o men fil ard, illa men ša Allah, thumme nufiha fihi uhra, fa idha hum qiyamun yanzurun. Kaže, puhnuće se u rog, pa će pomrti svi koji su na nebesima i na zemlji. Osim onoga što Allah bude htio. Ima neko ko neće umrijeti. Ko je taj? Neko, učenjaci kažu, neki kažu, hur je u džennetu. One neće umirati. One su stvorene. Hur je u džennetu stvorene i one borave u džennetu i čekaju. I svaki dan kaže, kada vidi ženu na dunjaluku da uznemirava svoga muža, kaže, Allah te ubio. Što ga uznemiravaš, kaže, on je kod tebe samo određeni broj dana, kaže, približilo se vrijeme da nam se vrati. Dobro, pazi šta radiš. One neće umriti. Osim onih koji Allah hoće. Potom će se, kaže, drugi put puhnuti u rog, kada oni svi stoje kao jedan. Oma halkukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahide. Vas sviju stvoriti i sviju vas ponovo proživjeti, kaže uzvišeni Allah, je kao jednog čovjeka stvoriti i oživjeti. Sviju koji ste bili, koliko god godina da bilo unazad, milioni, ništa, samo jedno puhanje u rog i svi su na svojim nogama ka svome gospodaru. Te barake od tebe. Uzvišeni Allah hoće od nas da vjerujemo u njega. Hoće da njega obožavamo, da robovanje na zemlji uspostavimo, to je jedini cilj zbog koga smo stvoreni. Da nas ne zavara ovaj svijet na kome smo jedno kratko vrijeme. Prolazna samo stanica, hlad u kome se odmaraš i kreneš. Ako ne vjeruješ, zaustavi kad iziđeš iz ove sale nekoga od ovih naših starijih mladića koji su ušli u sedmu deceniju ili osmu, pa ga pitaj kako mu je život prošao. Pitaj ga. Kada bi sada ja vama nekome rekao ovdje, ispiši mi na 10 stranica, 4 formata, ovaj, svoj život, od kako se sjećaš od 5. 6. 7. godine do sada. Napunio bi 3 i rekao, Boga, ne znam više šta da pričam. Ne sjećam se plaho. A prošlo ti je 40, 50. Puhnuće se drugi rog, drugi put u rog, pa će oni svi pred svojim gospodarom stvari. O ašrakatil ardu bi nuri rabbiha. I kaže, zemlja će biti osvjetljena svjetlom gospodara tvoga. Samo njegovo lice ostaje te barake od tada njegovo svjetlo. Kaže uzvišenje Allah.
ولولا ان يكون الناس امه واحده لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضه ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم ابوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا. كاجي kada ljudi ne bi svi nevjernici bili, pazite ovoga ajeta, kaže kada ljudi svi ne bi nevjernici bili, kaže ja bih im dao da imaju krovove od srebra i stepenice kojima se penju, sve srebro. I dao bi im, uzvišeni Allah, divane na koje sjede, kojima sjede budu, i njihova vrata da budu srebrna. I kaže, dao bi im zlata, puno. I onda kaže, o in kullu zalike lemma meta'ul hayati dunja. Kaže, ali to je sve ukrasi dunjalučki. Wal ahiretu inda rabbike lil muttaqin. A kaže, ahiret kod tvoga gospodara pripada bogobojaznima. To je poenta svega. U protivnom, uzvišeni Allah, šta hoće uzvišeni Allah da nam kaže ovim ajetom? Hoće da nam kaže, robovi moji, o muslimani, ja se, da se ne bojim za vas, da ne znam vašu prirodu kao vaš stvoritelj, kada bi je dao to nevjernicima, kada bi im dao i zlata i srebra, onda bi vi kazali, pa dobro, što i mi ne bi bili nevjernici, pa da i mi imamo. Pa neće da nas uzvišeni Allah odvede s pravog puta. Da nas iskuša time, iskušenjem koji ne bismo imali snage da ga podnesemo. U protivnom to dao njima, kaže, to je sve dunjaluk, to nikakve vrijednosti nema. Ahiret pripada bogobojaznim. Mu'minima, njima ahiret pripada. Uzvišeni Allah zna šta je dobro za nas, šta nam treba. Jedan od velikih učenjaka, vidjeli su ga u snu. Pa je kazao, pitali su, kaže, a kako si prošao, kako se završilo s tobom? Kaže, zaustavljen sam zbog jedne rečenice koju sam kazao. A šta si, kažu, to rekao? Kaže, jednoga dana sam izišao napolje i vidio, kaže, sunce kako grije, pa sam rekao, kako su, kaže, ljudi potrebni kiše? Da hoće kiša, pa ljudi su potrebni ljudima, treba kiša. Kaže, pa sam zaustavljen zbog te rečeničice i rečeno mi je, otkud ti, kaže, znaš šta treba ljudima? Ja, kaže, znam šta treba ljudima. Ja koji sam istorio, znam šta treba ljudima. To što ti misliš, treba kiša, ne treba kiša, to je tvoje nagađanje. Možda je bolje da nemaju kiše, bit će mi pokorni. Možda će se osiliti kada imaju blagodati. Čovjek siromašan, džamijski golub. Preko noći postane bogat, kafanski golub. Za njega je siromaštvo bolje. Allah zna šta nama treba. I kako ćemo očuvati svoju vjeru na ome dunjaluku. A to je danas keramet. Šejhul Islam Ibn Tejmije u svoje vrijeme govorio, kaže, kada vidite čovjeka koji se drži sunneta i koji istraje na pravom putu, znajte, kaže, da je to keramet. To je 8. hidžretsko stoljeće, kraj 7. i početak 8. hidžretskog stoljeća, lijepo vrijeme din Islama. I tada je to bio keramet. Što je onda u naše vrijeme? Keramet na kvadrat. Da vidiš čovjeka da se drži din Islama i da je ustrajan i da je čvrst i da ide svojim putem koji mu je zacrtao njegov gospodar Azuđeli, kojim ga je zadužio. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الارض بعد موتها وكذلك تخرجون. Kaže, on je taj koji izvodi živo iz neživog i neživo iz živog. I on je taj koji zemlju oživljava i kaže, tako će vas oživjeti. Uzvišeni Allah gdje god u Kur'anu spominje oživljavanje zemlje i njeno zelenilo nakon mrtvila, to nije ciljano po sebi. Jer u to niko ne sumnja, nema razumnog. Ali uzvišeni Allah preko onoga u šta mi ne sumnjamo dovodi nas do onoga u šta možemo možda posumnjati. A to je šta? Proživljenje. Pa kaže, izvodi živo iz neživog i neživo iz živog i oživljava mrtvu zemlju i tako će vas oživjeti. Došao je Elas ibn Uvail Sehmi. Ovako je ovu predaju zabilježio imam el-Bejhi u svom dijelu el-Basu, on-Nušur, i zabilježio također imam ibn Asakir i drugi sa dobrim lancem prenosilaca od ibn Abasa. Kaže, došao je el-As ibn Wa'il, on je bio mušrik u Mekki. Došao je pred poslanika sa osreme i uzeo je jednu truhlu kost, staru kost. I počeo je mrviti
dok nije počela prašina padati iz njegove ruke, sipa prašina, kaže, o Muhammede, kaže, hoće li, ismijavajući se, hoće li, kaže, ovo Allah, kaže, proživjeti nakon, kaže, što je prašina postalo, aj molim te, Muhammede, reci mi, kako to? Pa mu kaže, poslanik sa osam jeste. Allah će, kaže, to proživjeti i, kaže, Allah će te usmrtiti. I Allah će te proživjeti, kaže, i Allah će te u džehennemu vesti. Rekao mu. Još na dunjaluku mu obećao džehennem. I zato se nije mogao pokajati ni kao munafik. Kao što se nije mogao pokajati ni Ebu Leheb. Da se munafički pokaje, to bilo problem. Kako Kur'an proklinje Ebu Leheba, a eno ga u prvom safu klanja. Nije mogao nikako ući ni kao munafik u džamiju. Gotovo, zapečećeno. Znajući je li njegovu prirodu i kakav će biti, pa je to uzvišenje Allah požurio da je li nas unaprijed obavijestio preko poslanika kako će on završiti. Kaže, hoće, kaže, pa ćete u džehennem uvesti. Pa je uzvišenje Allah objavio ajet u kome kaže Evo lem jera linsanu enna halaknahu min nutfetin fejdahu a hasivum mubin. Wa dare belena metelem wa nesije halkah kale men juhin aizame wa hi ramim. Kaže, zar čovjek ne vidi da smo ga, kaže, mi od prezrene kapi stvorili? Samo da čovjek razmisli kako je stvoren, to bi bilo dovoljno. Ja ću nešto kazati, a molim od skupa da pogrešno ne shvati, da ne kažem da se ne naljuti na mene. Neki učenjaci kažu da je ta kap od koje je čovjek stvoren, da je nečist. Da je to nečist. Znači, porijeklo Benu Adema je nečisto. Čovjek prolazi dva puta kroz mokraćni kanal. Htio ili ne htio. Osim ako je rođen na carski rez. I opet se oholi. Kaže Hasan el Basri, kako se, kaže, možeš oholiti sine Ademov, a kaže dva puta si prošao kroz mokraćni kanal i najveće oblike nečistoće nosiš u svome tijelu. Kako možeš da nisi pokoran svome gospodaru? Jer vidiš odakle si potekao. Allah je stvorio meleke, sabudi ono biva. Stvoreni Allahom, pogledaj sebe kako si potekao. I opet čovjek kaže, Muhammede, ko će ovo proživjeti? Hoće ovo neko živjeti? Nesretnik. Pa mu je garantovan džehennem dok je bio na dunjaluku. A njegova dva sina, Amr i Hišam, radijallahu anhuma, ashabi. Babo upisan među nesretne, a on je upisan među sretne. Ovaj Las ibn Vajl, on je imao dužan bio Hababu ibn Laretu, kako je zabilježio Buhari u svome sahiju. Bio me dužan pare, i muslim to bilježi isto. Kaže Habab, pa sam došao da tražim svoje pare nazad. Pa mi je rekao, kaže, neću ti, kaže, dati pare dok ne ostaviš vjeru Muhammedovu. Ostavi vjeru Muhammedovu pa ćemo, dobit ćeš pare. Kaže, vallahi neću, kaže, ostavi vjeru Muhammedovu, kaže, dok te Allah ne usmrti, kaže, pa te ne oživi. Ponovo, ja ti neću, kaže, ostaviti jer Muhammedu. Kaže, fino. Aj, kaže, ako će mene, kaže, uzvišeni Allah usmrtiti, pa me oživjeti, kaže, sigurno će mi nakon toga dati metak. Sigurno će me voljeti, pa mi metak dati veliki, pa ću ti, ja kaže, onda vratiti to tamo negdje, nekada. Pa je uzvišeni Allah objavio ajetu kome kaže, Afarajte alladhi kafara bi ajatina wa kale le ute jenne male mu valeda. Kaže, zar nisi vidio onoga koji poriče naše dokaze i kaže, zacijelo će mi biti dat veliki imetak i bit će mi dati sinovi, imat ću ja svašta nešto. Tako. Afarajte alladhi kafara bi ajatina wa kale le ute jenne male mu valeda. Atala al gajbe emi tehade inda rahman jahda. Je li on to prozreo gajb, zna šta će biti, ili mu je Allah dao obavezu nekakvu, ili sebe obavezao da će mu tako dati? Mi ćemo to zabilježiti što on govori. Naći će to nesretnik na sudnjem danu. Pa je objavio ajete koji će se zbog njegove nesreće učiti u sudnjega dana. I objavio je, kažu neki učenjaci, povodom njega suru El Ma'un. I objavio je suru El Kausar. Inne šanijeke huval ebter. Kažu da je objavljeno, neki učenjaci kažu, povodom Elvasa ibn Vajla. Objavio uzvišeni ajet, uzvišeni Allah objavio ajet da se uči do sudnjega dana, da čovjek bude spominjan u njemu po dobru, po imenu ili indirektno, a objavio nekome ajete koji se uče do sudnjega dana kao pogrda njemu. Kada je Ibrahim a.s. bačen u vatru,
Uzvišeni Allah kaže kulna ja naru kuni berden selamen ala Ibrahim. Rekao smo o vatro, budi hladna i budi spasonosna Ibrahim. Budi hladna i budi spasonosna. Kažu učenjaci, kaže Katada da je Kjab rekao, kako bilježi imam Ibn Džerira Taberi i drugi, Ibn Abdul Razak i drugi, kaže, rečeno je, budi hladna, kaže, toga dana nije vatra ništa pržila. I svaka vatra je na zemlji smatrala da su riječi upućene njoj. Osim kad je samo što je vatra pržila konopce kojima je bio povezan, Ibrahim a.s. zavezan, samo je te konopce su, ništa drugo. A Al-Minhal ibn Amr kaže da je Ibrahim a.s. govorio, kaže, volio bih, kaže, da je moj cijeli život bio kao oni dani u vatri koje sam proveo. Kažu neki da je bio 40-50 dana u vatri. Kaže, najljepši 100 dani bili moji u vatri. Pokornost gospodaru ne može donijeti nego dobro. Jer veličina uzvišenog Allaha ne dozvoljava da čovjek koji mu se pokori da bude ponižan. Kaže Ibn Abbas i Alija, tako bilježi imam Ibn Hatim Ar-Razi, kaže, kazali su da uzvišeni Allah nije rekao budi spasonosna, kaže Ibrahim bi, on bi umro u vatri. Jer bi mu bila hladna toliko da bi umro. Nego je rečeno hladna i spasonosna, kao ti sjediš negdje u kući, jel tako, klima, uređaj ti hladi, a na polju ljudi znoje se, vruće, te bi lijepo. Ibrahim je najljepši u vatri bilo. I došlo u hadisu Ajše da su sve životinje gasile toga dana vatru. Kako i na koji način Allah zna, osim, kaže, ozega, jedne vrste guštara, pa je poslanik naredio da se taj guštar ubije. Sve su gasile, osim tako da su u hadisu Ajše. Ima hadis u Mušerik kod Buhari i kod Muslima u Sahihu, isto tako da je ozeg, ta je životinja, da je puhala u vatru, raspirivala vatru na Ibrahima a.s. Međutim, neće biti nikada oni koji vjeruju i oni koji ne vjeruju isti kod svoga gospodara. Rubama je vodu ladina, kefaru leukjanu muslimin, kaže uzvišeni Allah, poželjeće oni koji su bili nevjernici da su jednoga dana vjerovali. Poželjeće da su vjerovali. Kažu učenjaci da sudnjem danu će jedna skupina muslimana ući u džahennem sa nevjernicima. Pa kada ih vide mušrici, kazat će, eto vidite, obožavali ste Allaha i kaže to, šta vam je koristilo to što ste ga obožavali? Ništa vam kažu, nikakve koriste vam to nije bilo. Pa će uzvišeni Allah se rasrditi zbog tih njihovih riječi, pa će izvesti vjernike iz džehennema i uvesti u džennet. Kaže, toga dana će poželjeti, ta će poželjeti, rubama je odul ladine kefaru, leukjanu muslimin, poželjet će da su bili muslimani. وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ حَتَّى يَلِجِ الْجَمَلُ فِي سَمِّ الْخِيَاطِ A neće ući u džennet sve dok ne prođe deva kroz iglene uši, kaže uzvišeni Allah u Kur'an. Kada i deva prođe kroz iglene uši, što je jasno nemoguće, e tada će on ući u džennet. Znači, neće ući u džennet nikada. U džennet će samo ući vjernička duša i onaj koji je gospodaru bio pokoran. A neće ulaziti oni koji su mu bili nepokorani. A uzvišeni Allah čuva vjernika. Lahu muaqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. On ima svoje čuvare ispred i iza. Čovjek, kaže Alija radijallahu, čovjek ima svoje čuvare ispred i iza. Kaže, pa kada dođe Allahova odredba, koji oni ga čuvaju, ali kad dođe Allahova odredba koja mu je zapisana, onda se oni povuku, pa ga snađe, onda ne daće. Kad se meleki povuku, udalje se, onda te snađe tvoji čuvari koji te čuvaju. Sve je po Allahovoj odredbi. Kada je jedne prilike Ebu Tajjib Taberi skočio sa lađe na obalu s velike visine, a imao je preko 100 godina. Umro je 450. hidžreske godine i o njemu Ibn Kesir govorio u svome dijelu Al-Bidaje wa Nihaje o njegovoj biografiji. Pa su mu ljudi kazali, ti imaš 100 godina, star si čovjek, za tebe je puno da siđeš ni stepenice, bolan. Kako skakanje? Kaže, dok smo bili mladi, kaže, mi smo čuvali ove naše ekstremitete od zla. Kaže, pa ne mi Allah sačuvao u starosti. Sačuvao naše ruke, naše noge, naše tijelo. Mi smo njemu bili pokorni, pa nas je sačuvao u starosti. Najlepše vrijeme da čovjek i
I najbolje vrijeme da čovjek bude čvrst jeste pri svoje smrti. Da sretne svoga gospodara, a on zadovoljan sa njim. Allahu dragi, učini nam najljepši dan, dan u kome tebe sretnemo. Vrijeme, kaže imam Kurtobi u svome, jer čovjek, šejtan hoće u tom vremenu da te odvede sa pravog puta. Imam Kurtobi ima djelo koje se zove Etezkira. Možda je prevedeno na naš jezik. Prevedeno je to djelo i on tu spominje o svoga šejha Ahmed ibn Omar al-Kurtubija, da je brat njegovog šejha, znači brat šejhovog šejha, da je bio na smrtnoj postelji. Kad je pa smo došli i govorili mu, reci la ilaha illallah, izgovori šehadet. Što je sunnet da se kaže, mejitu prije smrti, da izgovori šta? Šehadet. To je telkin, to je talkin. Talkin koji se uči prije smrti, a ne posle smrti. Jer hadis o talkinu poslije smrti je neispravan, ništavan, izmišljen kod svih islamskih učenjaka. Bez razilaženja. Svi. Kažu da to nikakve osnove nema u hadisima. Nego to treba govoriti dok je čovjek živ. Pa smo došli i kaže, govorimo, reci la ilaha illallah. Pa je kazao, neću, neću. Neću, neću. Neću da izgovoriš šehadet. Možete zamisliti. Ti odeš kod komšije Mehe, hađije. On nas mutno je postao. I ti kažeš, hađija Meho, živ bio, izgovori šehadet. Kaži la ilaha illallah, da to budu zadnje riječi. I kaže Meho, neću, neću. Ti bi izašao, šta bi rekao? Teška ti crna zemlja Meho. Nema od tebe ništa. Nema ti spasa. Tako. Boga mi Meho da dođeš na sudnji dan sa djelima poslanika ne koristiti. Ej, zamisli, ja ti posjećam na šehadet, ti kažeš neću. To je to. Pa kada je prošla ta smrtna agonija ovom čovjeku, nije umro, pa se probudio, kažu mu, što nisi izgovorio šehadet kad smo ti govorili? Ma kaže, ja sam, kaže, sa desne strane mi došao jedan šeitan, s druge strane jedan šeitan, drugi. I ovaj mi s desne kaže, budi, kaže, umiri samo kao kršćanin, to je najbolja vjera. A ovaj s lijeve kaže, umiri samo kao jevrej, to ti je najbolja vjera. A ja jednom vičem govorim neću i drugom kažem neću. Nema nikakve veze sa onim što je spomenuto. Šejtan hoće tu da te odradi na smrtnoj posteli ili da imaš ružno mišljenje o svome gospodaru, jazen billahi ta'ala, ili da čovjek uradi da kaže djelo, da poništiš sve ono što si činio. Napisao si ispit, kompletan, odgovori svi tačni i sekunde prije zvona ti samo ovako prekrižiš i predaš profesor. Profesor više ne gleda u odgovor. E to vam je ta riječ zla koju čovjek može izgovoriti na smrtnoj posteli. I zato je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao u hadisu koga bilježi imam En-Nesai, koji ima dobar lanac prenosilaca, dovio je i između ostalog u dovi kaže u en yetahabbatani ash-shaytanu 'inda mauti, i kaže da se šeitan sa mnom poigra prilikom smrti. Jer on tad hoće da te odvede iz pravog puta, tad hoće da se poigra s tobom. Uzvišeni Allah, azza wa jalla, najljepši stvoritelj, stvara i dokazuje. Dokazuje svoju veličinu kroz stvaranje. Navodi ljudima razno razne primjere. Ne bi li razumom svojim se poslužili? Ja i juhan nas, duribe metalum festemi ule, inna alladine tad'une min duni Allahi len jahluku zubaben ulejućte me ule. O ljudi, kaže Allah, navodi jedan primjer pa ga poslušajte. Poslušajte primjer. Kaže, one koji dovite i molite mimo Allaha ne mogu jednu mušicu stvoriti. Mogu samo nešto u nešto preobraziti. Nešto iz nečega napraviti. Ali stvoriti ne mogu. I zato je riječ El-Khaliq. To ime uzvišenog Allaha je striktno za njega i ne možeš dati nikome ime ni bez određenog člana. Ne može Khaliq biti stvoritelj ničega. Jer ne može ni najmanju stvar stvoriti. Kaže, ti koje vi Allaha, koje molite mimo Allaha i dovite im i božanstvima smatrate, ne mogu ni mušicu stvoriti. Samo to. Oje stupom u zubavu, šejen, laje stenke zuhu minhu. Kaže, a kad bi ta mušica nešto ugrabila od nje, on to ne mogu vratiti. Bog, mušica došla mala, nešto ugrabila ispred njega i ode i on ne može ništa. Kako im možete obožavati?
Kako ih možete obožavati? Uzvišeni Allah, taj koji je stvorio i za koga je vezan naš rububijet, on samo zaslužuje da njega obožavamo. Khalaqa samawati bighayri amadin tarawunaha, i kaže on je nebesa stvorio bez stubova da ih vidite. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa bassa fiha min kulli dabbe, i kaže on je po zemlji nepomične planine postavio tako da se zemlja ne trese u svome kretanju, jer plovi u kosmosu. I brojna živa bića po toj zemlji rasijao. Ima ih ummeta koliko hoćete. Jedan dio učenjaka kaže ima 40.000 ummeta na zemlji, drugi 40.000 ummeta ima na kopnu. A neki kažu ima ih i više od toga. وَاَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ, kaže, potom smo sa neba vodu spustili i dali da razno razno bilje, niče plemenito, različito. Vi ga jedete, vi ga koristite. I onda kaže uzvišeni Allah, هَذَا خَلْقُ اللَّهِ فَأَرُونِي مَاذَا خَلَقَ الَّذِينَ مِنْ دُونِهِ, kaže, ovo je Allahovo stvaranje, pokažite mi, kaže, šta stvaraju oni mimo njega. Pokažite nam šta su ta božanstva druga stvorila, a evo Allahovog stvaranja. A oni stvoriti, zato je rekao je poslanik Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, poslanik Islama, kaže u hadisu koga bileži, prenosi ga Ibn Omar sa dobrim lancem prenosilaca, a bileži ga imam Tabarani u svome srednjem mođemu. Kaže, razmišljajte o Allahovim stvorenjima i njegovim blagodatima, a nemojte razmišljati o Allahu. Nemojte razmišljati o Allahu. Kulle jomin huve fi še. Svaki dan uzvišeni Allah je nečim zaposlen. Tako kaže za sebe uzvišeni Allah. Svaki dan. Kako? Kaže poslanik Muhammed s.a.v. u hadisu koga bilježi imam Ibn Mađe. Kaže svaki dan je, kaže, jagfiru zemben, ujufarriđu kerben, wa jerfau kaumen, o jahfida, evo jahfidu aharin, kaže, oprašta grijeh ovome, izbavlja iz nedaća ovoga, uzdiže jedne ljude, a spusta druge ljude. Svaki dan. Vi kada spavate, opskrba treba tamo na drugoj strani. Kada smo svi nečim zaposleni, ribe u moru trebaju opskrbu. Meleki imaju svoju potrebu, jer opstaju snagom uzvišenog Allaha i njegovom voljom. Sve je vezano za stvoritelja, a za ođan. I kaže uzvišeni Allah u hadisi kudsi, o sine Ademov, kada bi mi došao i tvoji grijesi ispunili nebeska prostranstva, kaže, i ti zatražio oprosta na dunjalku, kaže, ja bi ti oprostio. A kada bi mi došao na sudnjem danu i tvoji grijesi koliko zemaljska kugla, kaže, a nisi mi širk činio, kaže, ja bi ti opet oprostio. Veličina stvoritelja Tebara, njegova veličanstvenost kroz milost. Kako oprašta i kako je milostiv prema svojim robovima? Međutim, robovi sami sebe nepravdu čine. Robovi sami sebe nepravdu čine. Ebu Darda, Uvejmer ibn Zejd, radijallahu anhu, kada je bio na smrtnoj postelji. Imao je, ovu predaju bilježi Ebu Hasan el-Hmimi u svojim hadisima, i kaže da je Ebu Darda pozvao, imao je devu koja je zvala Demun. Demun se zvala deva, i često je tu devu davao ljudima da se služe sa njom. Pa je jedne prilike dao devu čovjeku i kaže, slušaj, deva može nositi toliko i toliko, moraš joj nakon toliko i toliko rada dati odmora toliko i toliko, nema zuluma. Pa kad je bio na smrtnoj posteli, obratio se svojoj devi. Kaže, demon, nemoj slučajno, kaže, da si mi bila neprijatelj pred Allahom na sudnjem danu. Da straža svoje pravo od mene. Ja sam te pazio, čuvao, nisam dozvolio da te niko opterećuje, ništa od mene, nikakva potraživanja. Da čovjek ode sa dunjaluka bez ikakvog zulma bilo kome da je učinio. A ovo su bili naši uzoriti preci
koji nisu dozvolili da se taj zulum učini čak ni prema kome? Čak ni prema životinju. I zato da bi čovjek imao ono što voli, kaže Imam Ahmed, ako voliš da ti Allah da ono što želiš, onda ti, kaže, čini ono što Allah voli. Čini ono što Allah voli. A najveća stvar jeste vjerovanje u gospodara. Čak Imam Ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, kaže nema na dunjaluku nijedne stvari koja liči njoj na ahiretu istoj, osim, kaže, imana. Samo iman ima. Sve drugo sada, nas ništa sa dunjaluka ne liči ahiret osim imena. Ti koji si Muhammed, bit ćeš u džennetu, ćeš biti Muhammed. To tvoje ime ostaje. I samo imena liče, ništa drugo ne liči onome što je u džennetu. A od dijela jesu vjerovanje. Kako vjeruješ ovdje u Allaha i u njegove meleke, u njegove knjige, tako ćeš raditi u džennetu da je to sve bilo dunjaluku, da je naravno prošlo, više nećeš raditi po tim knjigama, nema više šerijatskih propisa, nema obaveza, nisi ničim zadužen. Međutim, ostaje, jel tako? Ostaje to vjerovanje da čovjek vjeruje to. A spominjao ima el-Bulqini, imam el-Bulqini, jedan veliki učenjak, od njega su Sujuti prenosi u svom dijelu Rešpahu wa Nazair, kaže da je Bulqini rekao, kaže, nema propisa, ovo je vjerovanje, ubjeđenje u srcu, a kaže, nema propisa koji vrijedi za dunjaluk i za ahiret, isti propis, kaže, osim jednog. A to je, kaže, ženidba. To je ženidba. Propis koji ima na dunjaluk, ima na ahiretu, jedino ženidba, a drugo od propisa nema ništa. Pa je čovjek sretan koji svoga gospodara azza wa dželle sretne, a ima lijepo mišljenje o svome gospodaru. Znao je veličinu svoga gospodara i zato čitati u knjigama koje govore o teuhidu i o stvoritelju azza wa dželle je nešto što povećava čovjekov iman i nema primarnije obaveze ili zadaće za šerijatskog obaveznika od toga da čita o svome gospodaru i da spozna svoga gospodara. Arapski primjer kaže men kjane billahi a'raf kjane lillahi ahuaf, ko Allaha bolje poznaje, više ga se boji. I zato kaže uzvišenje Allah u Kur'anu innama jahša Allahi min ibadihi l'ulema, od Allahovi robova je njega se najviše boje učeni, zato što ga najviše poznaju. Najbolje ga poznaju svoga gospodara, pa ga se najviše i boje. Tematika poznavanja uzvišenog Allaha i njegove veličanstvenosti je od prvih tematika kojom se čovjek treba zaposliti. Prije poznavanja fikha, prije poznanja bilo čega, da spozna svoga gospodara. Jer ovaj praktični dio i primjena fikska je samo produkt onoga što si spoznao. Je tako? Zato je kada je došlo u Meki, kada je poslanik sam poslan, dugi niz godina su bili uglavnom akida i vjerovanje. Samo vjerovanje o uzvišenom Allahu, o džennetu, ajeti mekanski koji su došli u formi koju jesu. I onda nakon toga kad dođu propisi, čovjek samo kaže semjena o atana, čuli smo i jedva čeka da čuje nešto od islama i da to odmah u praksu pretoči i ne mijenja to nikada. Ostaje na tome. Osim ako spozna da je to bilo neispravno, pa da promijeni, da uzme ono što je ispravno, nije problematično. Ali znači taj praktični dio biva samo produkt onoga što je u čovjekovom srcu od ubjeđenja i vjerovanja. Ništa drugo. Pa je spoznaja gospodara jedna od najvećih zadaća šerijatskih obaveznika. On je stvoritelja te barakala da nas uputi na pravi put, da nas učvrsti u dini islamu, da nas proživi u društvu sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, iskrenim dobrim i šehidima, a divni stvori društvo, a uzvišeni Allah najbolje zna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.